Dom kulture u Donjoj Mutnici danas je pretvoren u mini ambulantu, jer su penzioneri dobili poziv da provere svoje zdravlje. Zaposleni u Paraćinskom domu zdravlja merili su im krvni pritisak i nivo šećera u krvi. Ovo je tradicionalna akcija Crvenog krsta, selom u pohode, koju mi tokom cijele godine sprovodimo po selima naše opštine. Danas evo nas u Donjoj Mutnici, u saradnji sa mesnom zajednicom, osnovnim udruženjem penzionera i domom zdravljem Paraćin. Tu smo da meštanima ovog sela, eto tako kažem, izađemo u susret, da malo meštanima iskontroliše medicinske sestre krvni pritisak i nivo šećera u krvi. Ovu akciju zajednički su organizovali Crveni krst Paraćin, osnovno udruženje penzionera iz naše opštine i dom zdravlja. Ljubiša Ristić, član upravnog odbora Paraćinskog udruženja penzionera, kaže da su se pozivu odazvali meštani Donje Mutnice i okolnih sela. U cilju preventive naših građana da otklone bolest pre nego što se desi, da na neki način pomognemo našim penzionerima, osim toga i svim građanima našeg sela i ostalih. Mi smo pozvali i ostale, obavestili ostale građane ostalih sela i okoline, tako da i zadovoljni smo samim ozivom i gledat ćemo što više ovakvih akcija da pravimo. Pitali smo neki od penzionera da li ih služi zdravlje i kako ocenjuju ovu akciju. Pa obavešta sam od strane organizacije da se radi merenje dijabetesa i pritiska, što je, smatram, dobra stvar za našu okolinu, za naše selo. Tu su ljudi iz okolnih sela isto i podržavam normalno to penzijsko udruženje. Kakvi su rezultati koje ste dobili? Jeste dobri za sve? Pa ima malo ta bolest, bolujemo tog dijabetisa, pa tu je solidno. Mi smo danas došli da bi našim penzionerima i svim građanima učinili uslugu da provere svoj krvni pritisak, da izmere vađenje krvi i ostalo. Ovu akciju ocenjam odlično zato da bi naši građani videli da može se obratiti udruženju za pomoć, za drva, za ugalj, za banje, za sve moguće, jer mi smo, naše udruženje, sve te usluge čini našim građanima, penzionerima. Crveni krst Paraćin već godinama sprovodi akciju namenjenu socijalno ugroženim porodicama. Miroslav Mitrović kaže kako su volonteri ove humanitarne organizacije podelili izvesnu količinu paketa osnovnih životnih namirnica i u ovom selu. Takođe, naše kolege su na terenu gde dele pakete hrane, higijene socijalno ugroženim porodicama i pojedincima iz ovog sela. Tako da je to danas ovaj dan posvećen Donjoj Mutnici. Akciju će, kako su nam poručili, nastaviti narednih nedelja. Preglede ovog tipa mešteni i ostalih sela mogu očekivati do kraja godine, a Crveni krst će takođe nastaviti dodelu paketa osnovnih životnih namirnica u još najmanje 4 sela naše opštine do kraja godine.